U porodici Muratović iz Brčkog godinama traje borba nakon saznanja da dijete boluje od karcinoma limfnih žlijezda. Veliko olakšanje, kažu, donijela bi izgradnja roditeljske kuće, prije svega mališanima koji bi na kratko boravili izvan bolnice. Samo ti momenti da osjeti toplinu porodice, da druženje, da se malo odmakne od svih tih slika iz bolnice, od infuzione boce, od placa druga iz kreveta. Slično iskustvo prošla je ranije i majka Atifa sa kćerkicom koja je danas izliječena od karcinoma. Atifa se u udruženju zalaže da izgradnja ove kuće započne što prije. To bi trebalo da krene, ali nekad krajem septembra, u oktobru, nemamo još tačan plan. Nažalost, evo, pandemija nam ne da ni kratkoročno ni dugoročno puno planirati, ali se mi nadamo da ćemo uskoro krenuti. Moram napomenuti da je ipak, da smo ušli u jesen, da je građevinska sezona pri kraju i mislimo da početni radovi se i mogu u ovoj godini krenuti, ali da značajnija izgradnja tek slijedi u proleće. Za izgradnju u krugu klinike za dječje bolesti u KCA Tuzla obezbjeđeno je oko 800.000 konvertibilnih maraka. Skoro sva dokumentacija je završena, a udaljavanje djece od monotonije bolničke sobe roditelji i ljekari željno iščekuju. Djeca imaju tu mogućnost da se zaigraju i da zaboravi na ono što ih je trenutno snašlo, tako da je ona odličan, roditeljska kuća je odličan moment, za taj minut makar zaborava ako ništa drugo. Prema prikupljenim podacima iz Tuzlanskog i Sarajevskog odjeljenja, godišnje je oko 60 novih slučajeva malignih oboljenja kod djece. U Tuzlanskom kantonu trenutno je 19 mališana na liječenju, a broj se, kažu iz udruženja, vremenom povećava.